Poštovani gledalci, prijatelji sporta, posebno futbala, sportski pozdrav sa gradskog stadiona u Pirotu. Vidite Danila Grujića, našeg internacionalca, koji će voditi današnji meč. Šef stručnog štaba Radničkog Dragan Perišić izvoje sledeći sastav: na golu Ivan Dokić, zatim Božidar Mančić, kapiten Filip Tolić, Bojan Dojkić, Andrija Apostolović, Nemanja Milošević, Miloš Kukolj, Mirko Milikić, Strahinja Petrović, Bojan Vlaović i Nemanja Petrov. Trener Živojin Vidojević izvoje najbolju jedanestoricu danas protiv Radničkog iz Pirota. Na golu Denad Jovanović, tu je kapiten Milan Gašić, Stefan Golubović, Veljko Jovković, Filip Gogić, Radoslav Aleksić, Nikola Milošević, Igor Petrović, Igor Vučićević, Ilija Matejević i Predrag Pavlović. Rezerve Todorović, Sredojević, Fratrović, Dimitrijević, Nikolić Savić, Musak Baba, Đurović, Petrović i Osman. Radnički u Pirotu osetiti dobru igru fudbalera Trajala i da će Trajal uspeti da osvoji sva tri boda. Ovog trenutka počela je utakmica, napad domaćina, lopta odmah prema centarforu Apostoloviću, izbacuje odbrana Trajala. Petrov napada ga Gogić, Apostolović, kombinuju paraćinci, lak je ovo plen za golmana Jovanovića. 11. minut utakmice, očekujemo ubacivanje, dobar centar šut, interveniše Jovanović. I greši igrač Radničkog. I dalje Milkić. Ubacivanje u prazno, ali istrčava golman Jovanović i sigurno hvata loptu. Vidjet ćemo šta će biti od ovog centra šuta. Rade Aleksić je šutirao, pravo ruke golmana Ivana Dokića. Radnički sada organizuje napad. Šuti me, sudija, šuti me, majmune. Šta će sada Grujić, žuti karton zbog simuliranja. Tolić prema Apostoloviću, Kukolj. Čisti kapiten Gašić. Aleksić što dalje od gola, Dojkić skočio i sada prilika za kontru. Sad je prilika za kontru, na drugoj strani Pavlović, prilika za Pavlovića, ima li gola, kasni Pavlović, bacio se Tolić, moglo je mnogo brže, o, Pavlović će izvesti korner. Centar šut Pavlovića prema Radetu Aleksiću i hvata Dokić. Dobar rade Aleksić u ovakvim situacijama, u ovakvim prekidima. Da li ima promene na ostalim utakmicama? Samo IMT vode protiv budućnosti. Piroćanci sada opasni u napadu. I brani, kakva odbrana golmana Trajala. Kakva prilika za domaćine. Mančić. Dobar Golubović, ukrali su Kruševljani loptu, prilika za kontru, lopta prema brzonogom Jovkoviću, trčava Vučićević, zastoje Jovković i nema ruke, traži ruku Jovković. Kontra sada, trči rade Aleksić i bravo za Aleksića. Prilazi mu sada Igor Petrović, iz prve centar šut, Golubović. I nema penala. Kukolja, dobar pas prema Kukolju. Ide Kukolj. Šutira Kukolj, ali slabi su ovo šutevi Golubović. I završena ovog trenutka, poštovani gledalci, prvo poluvreme. U Pirotu Radnički Trajal 0-0, šansi na jednoj i na drugoj strani, ali golovi su ostali netaknuti. Poštovani gledalci, ovog trenutka sudija Danilo Grujić označuje početak drugog poluvremena. U pitanju je meč
30. kola prve lige Srbije u Pirotu između domaćina Radničkog u beloj opremi i Kruševačkog Trajala u Ljubičastoj, gde je Jovković, kakav odličan šut igrača sa brojem 8, odnosno kapiten Tolić je to bio, Jovković je izašao, ne treba dozvoliti nikakvo iznenađenje, centar šut, prilika za Radnički, spašava kapiten Gašić. Spašava kapiten Gašić. Pavlović. Prolazi Matejević, Osman, prilika za trajal, šutira Osman i nema gola, ipak korner. Bravo za Osmana, lepa prilika za trajal. Leve stative, odnosno desne. Korner za trajal, Milošević. Centar šut Miloševića. Šta li je sada svirao Danilo Grujić? Da li je ovo jedan esterac? Za trajal. Ćemo šta će biti, čeka Grujić golmana Dokića, sudija Danilo Grujić i trener Dragan Perišić u razgovoru. Oči, oči, prilika, 55. minut utakmice, Predrag Pavlović. Poštovani gledalci, izvešće 11 terac, prilika za trajal da povede sa 1-0. Dao je sudija znak, Pavlović, i 1-0, 1-0 za trajal, poštovani gledalci, strelac Predrag Pavlović, važan pogodak fudbalera trajala u ovom trenutku. Svi su seli, traži se pomoć lekara, zaista cirkus u Pirotu, šta ovo rade fudbaleri Radničkog. Gogić interveniše, Vlaović, Tolić šutira, ali to je neprecizno, opasan napad sada Radničkog, treba ovo blokirati. I dobro je ispalo za trajal. Tolić je šutirao, dao je sudija znak, centar šut, vraćena lopta, ali pravo ruke golmana Jovanovića, nema opasnost po gol trajala, pošto kombinuju futbaleri Radničko. I 1-1, poštovani gledalci. 1-1. 81. minut utakmice. Pavlović, Golubović i pravo ruke golmana Dokića. Prolazi igrač Radničkog. Korektan šut. Verujemo da trajal može da se spasi iz ove situacije. I bravo za golmana Jovanovića. Odlična lopta prema Saviću. Ide Savić. Ide Savić, nije ništa rešeno. Baba, ima li gola? Ne dolazi lopta do Osmana. Kakva prilika za trajal, poštovani gledalci. Osman. I poštovani gledalci, završene utakmice u Pirotu, Radnički, trajali, igrali su 1-1. Važna utakmica za ove ekipe, trajal može da žali za izgubljena dva boda. Imali su Kruševljani vodstvo od 1-0, onda dozvolili domaćinima da se razigraju, da napadaju i da dođu do iznenađenja 82. minutu. Šta se Bojane dešavaju? Ništa, od samog početka
prvo poluvreme onako i na jednoj i na drugoj strani bile bez toliko efikasne, imali smo par nekih situacija, nismo iskoristili domaćinjima posjet u prvom poluvremenu, ali 0-0. Na početku drugog poluvremena malo je dosuđenje jedan strelac za nas, je sudija pokazao na tačku, a u tom trenutku se počeli su igrači da negoduju i Rota i ispane Vijaka Frke ispane oko toga. Od sva u prvog dobroka smo bili vređeni sa tribina, vređeni su nas i provocirali, tako da pokušavali smo na sve načine da se obuzdamo i mislim da smo primereno priveli utakmicu kraju. Ja smo primili taj gol nesrećno na kraju, imali smo još situaciju preko Bave i Osmana, maltene u zadnjim minutima, ali osnovno je jedan na kraju, tako da očekujemo su 4 kola do kraja, borba. Bojene, očigledno da je negativna energija sa tribina i uticala i na vašeg igrača. Očekivali smo da posle 1-0 stavite tačku na ovu utakmicu, međutim došlo je do kontre igre, do napada domaćina. Pa jeste, mi umjesto da smo uspeli da rešimo utakmicu tada, mogli smo da dođemo do 2-0, mi smo se maltene povukli, ali znate sami kada se ekipa povuče, da dođe do takvih situacija. Tako da, eto, na kraju 1-1, idemo već što radimo, borit ćemo se. Hvala Bojan.